Poštovani gledaoci, pratite vesti na programu radiotelevizije Stara Pazova. Zajedničkim radom pripadnika Ministarstva unutrašnjih poslova u Staroj Pazovi i Čajetini pronađen je i uhapšen 34-godišnji NC zbog postojanja osnova sumnje da je izvršio krivična dela iznuda i protivpravno lišenje slobode na štetu 24-godišnjeg mladića. Sumnja se da je NC krajem juna u bašti kafića u Novoj Pazovi tukao oštećenog, silom ga uvukao u svoj automobil i odvezao van grada u zahtev da mu vrati nepostojeći dug i pretnje da će nauditi i njemu i članovima njegove porodice, a zatim se udaljio u nepoznatom pravcu. Povređenom mladiću ukazana je lekarska pomoć. Nakon hapšenja osumnjičen je uz krivičnu prijavu sproveden na saslušanje u osnovno javno tužilaštvo u Staroj Pazovi. Rešenjem sudije za prethodni postupak određen mu je pritvor do 30 dana. Privredna komora Vojvodine dodelila je nagradu Dobar dizajn predsedniku opštine Stara Pazova Đorđu Radinoviću za doprinos korporativnom identitetu i arhitektonskom razvoju Stare Pazove. Nagradu je predsedniku danas u njegovom kabinetu uručio akademik profesor dr. Sokol Sokolović, predsednik komisije za Dobar dizajn. Ovom prilikom predsednik Radinović primio je i nagradu Odeljenja Akademije nauka Srbije i Crne Gore specijalnu zlatnu plaketu za izuzetne rezultate u izgradnji infrastrukture, turizma, i poslovnih objekata i hortikulture. Predsednik Radinović najavio je nove projekte sa ciljem dobijanja statusa grada, a po rečima akademika Sokolovića, Stara Pazova bi mogla da bude prva i sa statusom grada akademika. Evropska unija će sutra ponovo razgovarati o otvaranju poglavlja 23 u pristupnim pregovorima sa Srbijom. Radna grupa Saveta zadužena za proširenje i zemlje u procesu pristupnih pregovora na svom redovnom sastanku u utorak ponovo će razmotriti mogućnost postizanja konsenzusa svih 28 zemalja članica kada je u pitanju nacrt zajedničke evropske pregovaračke pozicije za poglavlje 23. Prema najavama iz Londona očekuje se da će ovoga puta Velika Britanija dati svoju zvaničnu saglasnost na otvaranje poglavlja koja se odnose na pravosuđe i osnovna prava. Nakon sastanka sa premijerom Albanije Edijem Ramom, predsednik vlade Aleksandar Vučić izjavio je da će uskoro biti održan skup na kojem će učestvovati poslovni ljudi i političari iz dve zemlje u cilju bolje saradnje i poboljšanja odnosa Srbije i Albanije. Vučić je u Parizu razgovarao i sa direktorima Svetske banke o tome da stručnjaci te institucije pomognu i učestvuju u posebnim timovima koji bi bili formirani sa zadatkom da rade na uvećanju rasta iz godine u godinu, a i u sektorima obrazovanja, prosvete i energetike. Upis učenika u srednju školu u prvom upisnom krugu je u utorak i sredu 5. i 6. jula saopštilo je danas Ministarstvo prosvete. Na sajtu www.upis.mpn.gov.rs objavljen je raspored učenika u prvom upisnom krugu po školama, smerovima, gimnazije i obrazovnim profilima i preostala slobodna mesta u školama za upis učenika u drugom krugu. Predaja i popunjavanje liste želja u drugom upisnom krugu za sve one učenike koji nisu raspoređeni u prvom upisnom krugu je sutra u matičnim školama. Raspored i upis učenika u drugom upisnom krugu biće objavljen 8. jula, navodi se u saopštenju. Malobrojni potomci učesnika Drugog svetskog rata i ratova 90-ih okupili su se danas povodom Dana borca u centru Novi Banovaca kod spomenika poginulima i žrtvama fašizma. Dejan Rnić, predsednik Saveta mesne zajednice Novi Banovci, je za radioteleviziju Stara Pazova podsjetio da se danas sećamo datuma kada je narod pozvan da se udruži u borbi protiv fašizma i naglasio da mesna zajednica podržava sva udruženja i organizacije koje deluju u Novim Banovcima pa i Subnor. O značaju ovog dana o slomu fašizma govorio je Milomir Banduka, predsednik Subnora Novih Banovaca. Banduka se zahvalio mesnoj zajednici što vodi računa o ovom spomen obeležju, pohvalio rad opštinskog rukovodstva za asfaltiranje svih ulica u naselju, ali je skrenuo pažnju društva da se mora više voditi računa o mladim ljudima. U cilju pripreme vozila za bezbednije učešće u saobraćaju Ministarstvo unutrašnjih poslova u saradnji sa Automoto Savezom Srbije i Asocijacijom tehničkih pregleda vozila od danas do 9. jula od 7 do 20 časova sprovešće preventivno-propagandnu akciju pod nazivom Ispravno vozilo, bezbedno vozilo. Cilj akcije je da se besplatno proveri tehnička ispravnost vozila, da se otklone uočeni nedostaci, poveća bezbednost saobraćaja i smanji broj saobraćajnih nezgoda. U periodu od 11. do 17. jula pripadnici policije sprovešće represivni deo akcije uz preduzimanje mera prekršajne odgovornosti protiv učinioca prekršaja.
Mošti prepodobne Matije Angeline nastavile su da pohode eparhiju Sremsku nakon što su ispraćene iz hrama prenosa moštiju Svetog oca Nikolaja u Surduku. Akatis za ispraćaj Svete Majke Angeline u prisustvu mnogobrojnih vernika služio je protojerej Stavrofor Mile Jokić sa sveštenstvom staropazovačkog namestništva. Otac Jokić istakao je da je veoma zadovoljan odzivom vernika u svim naseljima staropazovačke opštine koji su u velikom broju dolazili da dočekaju i da se poklone moštima svetiteljke. Mošti su predate u Sremsko-Karlovačko namestništvo i iz Surduka su prenete u hram u Starom Slankamenu. U čast dolaska moštiju prepodobne Matije Angeline u hram prenosa moštiju Svetog oca Nikolaja u Surduku u porti hrama amatersko pozorište Pepo Krsto iz ovog mesta izvelo je dramsku predstavu Majka Angelina posvećenu upravo ovoj svetiteljki i svetoj porodici Branković. Tok radnje prati njihov život ispunjen mnogobrojnim nedaćama, od pada Smedereva do upokojenja Svetog Maksima, sina Majke Angeline, koji je bio mitropolit Beogradsko-Sremski. Scenariju i režiju uradio učitelj Dušan Radojčić, koji je ujedno i osnivač ovog amaterskog pozorišta, a u ulozi Majke Angeline okušala se mlada Sara Delibašić. Na početak kupališne sezone na pazovačkim bazenima se ove godine malo čekalo, kako zbog vremenskih uslova, tako i zbog radova koje je bilo neophodno izvršiti. Najviše radova je bilo na popravci pločica, a posetiocima su na raspolaganju dečiji veliki bazeni na kojima su prisutni spasioci i ekipa hitne pomoći, tako da su i deca bez pratnje roditelja potpuno bezbedna. Pazovački bazeni otvoreni su u subotu 1. jula, a od danas je organizovan i javni besplatni prevoz iz naselja staropazovačke opštine. Polazak iz Golubinaca u 11 časova i Stare Pazove i iz Novih Banovaca u 11 časova i 10 minuta i Starih Banovaca u 11 časova i 15 minuta, povratak u rasponu od 18 časova i 15 minuta do 18 časova i 45 minuta. Radno vreme bazena je svaki dan od 10 do 19 časova. Cene ulaznica su iste kao i prošle godine. Košarkaška reprezentacija Srbije večeras u Beogradskoj areni protiv Porto Rika počinje borbu za plasman na olimpijske igre u Rio de Janeiro. Srbija, odnosno Beograd, domaćini su jednog od tri kvalifikaciona turnira, preostala dva su u Torinu i Manili, a samo pobednici izborit će mesto među 12 selekcija na olimpijskom turniru. Marija Kolarević, članica streljačke družine Jedinstvo iz Stare Pazove, osvojila je dva druga mesta na prvenstvu Srbije u konkurenciji juniorki. Kolarević je bila najpre druga u gađanju malokalibarskom puškom trostav 3x20 metaka, osvojivši 452,1 pogodak. Kolarević je osvojila drugo mesto i u disciplini ležeći 60 metaka, sakupivši 615,9 pogodaka. Prvenstvo Srbije za juniorke održano je u Novom Sadu. Vreme će sutra biti pretežno sunčano i toplo, duvaće slab do umeren istočni i jugoistočni vetar. Minimalna temperatura 14, najviša dnevna 29 stepeni Celzijusa. Pratili ste vesti na programu radio televizije Stara Pazova. Hvala vam na pažnji. Ostanite uz nas.